Jagannath knows that most people in the Western world are followers of Christianity, disciples, or devotees of Lord Christ. Tako da gospodin Jagannath zna da je većina ljudi na zapadu su kršćani ili sljedbenici Isusa Krista. So in order to reciprocate Christ's appearance in Jagannath Puri, it says that Lord Jagannath has come to the Western world. Just to please the disciples of Lord Christ. I da bi vratio Isusu Kristu od to što se pojavio u Jagannath Puriju i boravio tamo neko vrijeme, gospodin Jagannath se sad pojavljuje na zapadu i pruža priliku svim sljedbenicima Isusa Krista da dobije njegovo društvo. Oh,
Thank you.
Jai Jai Jagannath.